Na savjetovanju izvršitelja Srbije predstavljeni su rezultati rada analizirani u 2015. godini. Od 364.754 primjenih predmeta rešeno je 318.000, što predstavlja povećanje broja rešenih predmeta za 42% u odnosu na sve rešene predmete od 2012. do 2014. godine. Iako su ostvareni rezultati zaista za poštovanje, smatram ipak da najveći doprinos uvođenja profesije izvršitelja u pravosudni sistem Republike Srbije predstavlja podizanje stepena finansijske discipline i na taj način zapravo stvaranje povoljne investicione klime i uslova za privredni rast. Profesija izvršitelja uvedena je u pravosudni sistem Srbije 2012. godine, tada imenovano 59 izvršitelja. Danas, nakon 4 godine od uvođenja, komora broji 239 izvršitelja i 13 zamjenika. U njihovim kancelarijama zaposleno je preko 1400 službenika. Od 2015. godini, samo po osnovu PDV-a, u budžet Republike Srbije uplaćeno je više od 4,5 milijardi dinara. Novi zakon o izvršenju i obezbeđenju počeće da se primenjuje 1. jula i prvenstveno ima za cilj da omogući da se reši veliki broj starih izvršnih predmeta koji se nalazi u sudovima. Reč je 1.600.000 predmeta, od kojih je većina starija od 10 godina. Ono što smo predvideli je mogućnost da se poverioci izjasne da ukoliko žele prenesu nadležnost izvršiteljima te predmete, a dosadašnja praksa je upravo pokazala da su poverioci itekako zadovoljni radom izvršitelja koji su se pokazali efikasnijim u sprovođenju izvršenja i da samo vreme sprovođenja izvršenja traje znatno kraće nego što je to bilo u sudu. Najveći teret izvršenja sada snosi sam izvršitelj, a upravo zbog toga novim zakonom je povećana njihova nadležnost. Sva izvršenja će sprovoditi izvršitelj, izuzev postupaka u porodičnim sporovima i vraćanje zaposlenog na rad. Sa većim ovlašćenjima izvršiteljima se vraća i odgovornost. Proces nadzora nad njihovim radom vršit će Ministarstvo pravde i Komora izvršitelja. To zahteva i veću kvalifikaciju koju izvršitelji moraju da ispune da bi bili imenovani, jer su propisani teži uslovi za njihovo imenovanje, a oni izvršitelji koji nisu položili pravosudni ispit morat će to da učine do početka 2018. godine.